Nakon završetka pete sezone Zadruge i dalje je glavna misterija zbog čega pobjednik Dejan Dragojević još uvijek zvanično nije okončao brak sa nevernom suprugom Dalilom. A kako stvari stoje i dalje se čeka, ko i šta za sada nije poznato. Dejan je u više navrata u javnosti govorio da ne zna šta se dešava sa tim sudskim postupkom. Zbog čega je u više navrata kontaktirao svog advokata, ali i sud. Domaćoj javnosti nije jasno kako supružnici i dalje nisu uspjeli da se zvanično razvedu. A to je zanimalo i Dejanovog pratioca na Instagramu, koji mu je postavio pitanje šta se dešava sa razvodom. Dejan je u svom stilu odgovorio uz pesmu i tom prilikom potvrdio navode medija da ima novu izabranicu, poslije raskida sa Aleksandrom Nikolić, ali i to da još uvijek zvanično nije razveden. Sanjao sam kako svadbu spremam, dragu imam, ali razvod nemam, pevao je Dejan Dragojević. Nedavno u svom javnom obraćanju na YouTube-u prilikom čega je ostavio Aleksandru, Dejan se dotakao svog razvoda. Ja razvod ne mogu da ubrzam. Žalili smo se predsjedniku suda, verovatno će se to prebaciti u Beograd ukoliko u utorak ne bude rešeno, bit će sve javno objavljeno, rekao je tada Dejan, međutim pomaka još uvijek nema.